Studenti Fakulteta tehničkih nauka imaće šansu da dobiju stipendiju kompanije Energotehnika Južna Bačka. Oni će imati i priliku da steknu praktična i teorijska znanja u ovoj uspešnoj firmi. U kompaniji Južna Bačka kažu da im se u proteklih nekoliko godina obim posla znatno uvećao i da imaju potrebe za kvalitetnim kadrovima. Broj tendera na kojima smo pobedili kako u zemlji, tako i inostranstvu u ovom periodu je drastično veći. A to sa sobom nosi obavezu značajnog ulaganja u kadrove. Kako obuku postojećih kadrova, tako i angažovanje novih kadrova. Potpisivanjem ovog memoranduma o razumevanju sa Fakultetom tehničkih nauka, naša kompanija se obavezala da će stipendirati 5 do 10 studenata ovog fakulteta. Na taj način studenti će imati priliku da rade sa vrsnim stručnjacima naše kompanije, sa inženjerima koji su do juče bile njihove kolege i završili upravo taj fakultet, a koji danas rade u našoj kompaniji i imaju značajne reference, puno iskustva i znanja koji su radi da podele sa svojim kolegama. Na Fakultetu tehničkih nauka navode da nije značajna samo novčana pomoć koju će studenti dobiti. Drugi mnogo važni aspekt po meni jeste to što već tokom studiranja student dobija priliku da se upozna sa jednom inženjerskom kompanijom, sa jednom kompanijom koja zaista radi na realizaciji projekata velike složenosti i velikog inženjerskog kapaciteta. Dakle, oni će već tokom studije steći utisak šta znači raditi u jednoj takvoj kompaniji, kakvi su to poslovi, koja specifična znanja zahtevaju, šta znači jedno dinamično radno okruženje. Konkurs će biti objavljen na sajtu fakulteta početkom aprila. Glavni kriterijum je naravno uspeh na fakultetu, ali će se dodatno bodovati i uspeh iz pojedinih predmeta. Najuspešniji studenti će imati šansu da dobiju posao u ovoj kompaniji.